Dok se cijela Europa i svjetske najrazvijenije zemlje okreću obnovljivim izvorima energije, vjetroelektranama, hidroelektranama i ostalim izvorima koji mnogo manje štete zdravlju, mi se u Bosni i Hercegovini uporno borimo za izgradnju nove termoelektrane. Bosansko-hercegovički političar opet na postrojavanju kod predstavnika zapadnih sila. Ovaj put domaćin ambasador sa Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Nevjerovatno da se bez prisustva zapadnog faktora ne možemo dogovoriti ni oko čega. Danas je dan grada Sarajeva. 6. april 1945. godine zajedničkim naporima i žrtvama sarajevskih patriota, Srba, Muslimana i Hrvata oslobođena je Sarajevo. Na isti dan, 6. aprila 1994. godine, Sarajevo opet trebalo svoje građane i patriote da ga još jednom oslobode.